ćemo pozdraviti redateljicu filma Carmen Levar u Novom s jednom narodnom mužikom Polakovića i Navare stare! Uvali mužika, skoš da udaraš! Ni samo nisam ljubitelj dugih govora, ali uistinu sve što želim reći hvala. Hvala svakoj obitelji, znači ja sam vrata sa kamerom pokucala i ona su se širom otvorila. Hvala mojim prijateljima koji su nas pozdravili na najbolji mogući način, nama znan, i koji su se tih mjesec dana stvarno trudili da se svaka moja ideja ostvari. Bože!